Dobrodošli u dnevnik Balkan Skule. Ja sam Lazić, a ovo su vesti dana. U Sarajevu kontraverzni biznismen Sreten Tajkunović otvorio još jednu fabriku, ovoga puta za proizvodnju voća. Gospodine Tajkunoviću, kako ste došli na ideju da otvorite baš fabriku za proizvodnju voća? Pa vidite ovako, kada god prolazim gradom, ljudi mi kažu da bre Tajkunoviću proizvedi nešto da možemo se najedemo, a ne samo zlato i srebro. Tako da sad imate limun i ostalo voće, pa se najedite. U Beogradskoj bolnici otvoreno je novo odjeljenje za promjenu pola. Kao što već vidimo, ovdje imamo prvog pacijenta. Gospodine, kažete nam kako ste se odlučili na ovu dosta, rekao bih, rizičnu i malo čudnu operaciju? Pa vidite ovako, ja nikada nisam imao sreće sa ženama, pa bih želio da se oprobam sa muškarcima. A također sam još kao sasvim mali rade sebe vidio kao radu. Wow, sjajno izgledaš, Rade. Kako se osjećaš i ako smijem da pitam šta radiš večeras? A, pa hvala, osjećam se nevjerojatno. I mala ispravka, više nisam Rade nego Rada. Na Beogradskom aerodromu kao i u blizini Beogradskog ostrva napravljen je najveći Sneško Belić ikada. Tako da Beograđani pored novogodišnje rasvete mogu da uživaju i u pogledu na ovu nevjerovatnu gromadu. Tu je naš reporter Hart. Hart, kaži nam kako Sneško izgleda uživo i kakvi su komentari prolaznika. Sneško je nevjerovatan. Svako bi trebalo da dođe da doživi ovako nešto. Iz gradske vlasti saznajemo da je za izgradnju ovog Sneška bilo potrebno čak 47 tona snijega. Snežna oluja je odnela najmanje 11 života širom Balkanskog. Nacionalna meteorološka služba upozorava da će arktička vazdušna masa biti dominantna nad istočnom obalom do kraja nedjelje. Očekuju se veoma niske temperature i opasno hladni vetrovi, a za više informacija idemo uživo na Trg Republike gde se nalazi naš reporter Aki. Aki, da li se čujemo? Da, čujemo se. Pozdrav sve slušalce našeg dnevnika. Balkanska Republika preduzela je sve mere kako bi obezbedila normalno funkcionisanje vitalnih sistema, a tokom prethodnog perioda obezbeđeno je dovoljno mehanizacije sredstava za održavanje grada u uslovima vremenskih neprilika. Kako se navodi, glavne saobraćajnice nisu prohodne. U posljednje dva časa povećan je broj saobraćajnih nezgoda, tako da se mole svi građani da ostanu u svojim domovima kraj malih ekrana i očekuju dalje upustiti. Toliko od mene. Studio. Hvala Aki, ovo su bile vesti dana, sa vama je bio Lazić, želimo vam prijatno veče, doviđenje.